Pogodi tko sam. Imam dlaku mekanu, po livadi skakućem. Uši duge, mrkva slatka. Pogodi tko sam, nisam patka. Ja sam zeko. Na leđima bodlje nosim, noću u šumi prkosim. Kad me vidiš, kažem ti stoj, bodlja imam veliki broj. Tko sam? Jež, tako je. Imam perje, kljun i glas. Kukurićem rano i budim vas. Tko sam? Pijetao, bravo. Malen sam i brz, dug mi je rep. Volim sir i mrvicu kruha, a dom mi je rupa suha. Tko sam? Miš, tako je. Imam perje, a nisam jastuk. Imam kljun, a nisam patka. Letim visoko, pjesmom vas budim. Pjevati se lijepo trudim. Tko sam ja? Ptica, bravo! Velik sam, siv i spor, sa dugim nosom, pravi sam stvor. Svi me vole, težak sam baš, siguran sam da me znaš. Tko sam? Maslon, bravo!